Zip centar za mlade, biznis inkubator Pirot sa partnerima Biznis inkubator Deo Majdanpek i ICT Network u okviru projekta digitalizacija budućnost malih i srednjih preduzeća koji finansira Evropska unija u partnerstvu sa vladom Republike Srbije preko programa EU Pro Plus objavio javni poziv kompanijama da se prijeve za dobijanje podrške u izradi poslovnih analize i nabavci i implementaciji digitalnih rešenja i u napređenju poslovanja kroz dobijanje usluge virtualnog inkubatora. Projekat digitalizacija budućnosti malih i srednjih preduzeća ima za cilj da pruži podršku kompanijama u njihovoj digitalnoj transformaciji. Kroz ovu komponentu predviđena je podrška za 15 kompanija, 10 sa teritorije Pirota i 5 sa teritorije Majdanpeka. Poziv je namenjen svim preduzetnicima i pravnim licima koji pripadaju sektoru mikro, malih i srednjih preduzeća i koja su osnovana na teritoriji Srbije, a prvenstveno na teritoriji Pirota i Majdanpeka. Rok za prijevu na ovaj poziv je 5. september ove godine do 12. sati. Zip centar raspisao je i javni poziv za korišćenje usluga virtualnog inkubatora podrška razvoju inovativnih ideja. Ovaj poziv je namenjen svim fizičkim i pravnim licima koji imaju inovativne ideje i koji žele da svoje ideje razrade i pripreme za dalje finansiranje. Izabrani učesnici će imati priliku da rade sa iskusnim mentorima koji će im pomoći da procene tržišnu isplativost ideje kao i da je razrade po šemi koja je neophodna za učešće na pozivima za finansiranje inovativnih ideja koje su dostupne u našoj zemlji. Pravo učešća na javni poziv imaju sva fizička i pravna lica koje imaju inovativnu ideju i koju žele da procene i razrede uz pomoć iskusnih mentora. Kandidati prilikom prijeve na poziv popunjavaju obrazac za prijevu i dostavljaju ga na mail adresu zipcentar.gmail.com ili lično u kancelariji Zipcentra Takovska 24, aneks Sportske Hale Kej. Rok za prijevu je 5. september.